Vaterpolisti Radničkog nastavili su pobjedonosni niz u Ligi šampiona. U meču trećeg kola B grupe, rezultatom 13-8 savladali su višestrukog prvaka Evrope, ekipu Spandaua, pa tako sa maksimalnim učinkom odlaze na kratku pauzu. Ni to što su na vrućem bazenu Schönberg bili oslabljeni izostankom Slavka Gaka i povređenih Miloša Korolije i Stefana Popovića, nije omilo izabranike Dejana Jovovića da zavesu na ovu izuzetno uspešnu kalendarsku godinu spuste novim trijumfom. Prvu deonicu Kragujevčani su rešili u svoju korist sa minimalnim rezultatom 3:2, a potom su zaigrali još bolje, pa su na poluvreme otišli sa 3 gola viška, 6:3. U nastavku susreta obistinili su se tvrdnje gostiju da je Spandau tipičan predstavnik nemačke škole vaterpola, koja se ne predaje tako lako. Igrali su Nemci borbeno do samog kraja, ali su na drugoj strani Kragujevčani bili maksimalno skoncentrisani i ni u jednom trenutku nisu dozvolili da pobjeda bude dovedena u pitanje. Ekipu Radničkog predvodio je sjajni centar Boris Zlokovi sa 5 golova, a uz rame mu je bio kapiten Filip Filipović sa 3. Iskusni Aleksandar Ćirić dodao je 2 gola, dok su se po jednom u strelce upisali Popović, Ćirković i Miličić. Na drugoj strani trenutno najbolji nemački igrač Moritz Euler pokazuje sa 4 gola koliko je Spandau dobio njegovim povratkom u ekipu. Posle nove pobjede, Radnički je prvi na tabeli sa maksimalnih 9 bodova, a u narednom kolu dočekaće rumunsku Oradeu, koja je u trećem kolu poražena od beogradskog Partizana rezultatom 10:4. Kragujevački Radnički je završio takmičenje u prvoj fazi košarkaškog Evrokupa na gostovanju u turskom Bešiktašu, od koga je poražen sa 90:76. Posle 10 kola Radnički je učinkom 5:5 zauzeo treće mesto u H grupi. To znači da će se od 7. januara takmičiti u grupi N, a već poznati rivali su francuski Strasbourg, nemačka Alba i ukrajinski Himik. Kragujevčani su igrali potpuno ravnopravno u meču bez rezultatskog opterećenja, a trener Nikolić je konačno bio u prilici da znatno rastereti glavne poluge uoči značajnijih duela u ABA ligi. U takvom odnosu snaga renomirani turski tim do trijumfa je predvodio Lofton sa 20, dok je u Radničkom najefikasniji bio Lešić sa 10 poena. Po završetku prve faze Evrokupa, Kragujevčani pauziraju u Evropi do 7. januara, kada nastavljaju takmičenje kao jedna od 32 najbolje ekipe u Evrokupu. Do kraja kalendarske godine Radnički više neće napuštati Kragujevac, bit će domaćin skopskom MZT-u u subotu od 19:00, a onda i zagrebačkoj Ciboni 30. decembra od 20:30. Prvi meč u 2014. godini je 4. januara protiv Širokog na gostovanju, a premijerna utakmica u hali Jezero u novoj godini bit će protiv Crvene zvezde 11. januara. Ako veruješ u uspeh, i drugi će verovati u tebe. Budi odlučan. Hrabro idi ka svom cilju. Pokaži da znaš šta radiš. Svima stavi do znanja do čega ti je stalo. Čini dobro, na ponos pokolenjima. Koračaj kroz život neponizno, uzvišeno. Budi uzor, sledit će te. Spojit ćeš hiljade srca u isti ritam, u huk koji nezaustavljivo nosi. Gazi. Budi svoj, istraj. Budi... Jednim srcem za naš Radnički.
Sigurno da je u ovim trenucima pažnja ljubitelja ženskog rukometa usmerena na sjajne igre naše reprezentacije na svetskom prvenstvu, ali uporedo bez predaha treniraju i rukometašice Radničkog. U prijateljskom meču koji je održan u hali Jezero, bez reprezentativki iz svojih redova Jovane Risović i Ivane Milošević, poražene su sa 24-23 od Akademije rukometa iz Rima, koja zapravo u svojim redovima ima celokupnu mladu reprezentaciju Italije koja se priprema za naredne olimpijske igre. Ja bih rekao da je to u ovoj fazi rada u kojoj se mi nalazimo normalna stvar. Mi smo malo isto teški, spori, nismo još u fazi šuta i taktike, zašli smo nekih 15-20 dana koje smo radili na nekoj kondicionalnoj pripremi. Mislim da smo imali protivnika večeras raspoloženijim što mi očekivali. To je možda je njihov motiv bio veći nego naš i želja bila veća nego naša. Smatram da smo na dobrom putu, da nije ovo katastrofa. Znači jednostavno ekipa je imala više sreće, bolje šutirala, mi smo promašili mnogo zicera, mnogo šuteva sa distance i naravno kad promašite 15 lopti ne možete da pobedite, gubite 7 razlika ili nerešeno. Mislim da je ekipa prava bila za nas u ovom momentu i nadam se da ćemo imati još utakmica u narednih 5, 6, 10 dana do nove godine gde ćemo podići sigurnu formu i spremni da očekati prvenstvo. Godinu na izmaku u ovom kragujevačkom klubu pamtit će po još jednom izlasku u evropska takmičenja, organizaciji finalnog turnira nacionalnog kupa i naravno po takmičarskim ostvarenjima. Također sve je više igračica Radničkog u odgovarajućim nacionalnim selekcijama Srbije. Zadovoljno mogu da budem samo delimično zadovoljni jer u prvenstvu smo izgubili dve utakmice koje nismo trebali da izgubimo, ali u principu sam zadovoljno. Dobro je da ulazimo u sljedeću sezonu bez povreda, bez ali ostaje ambicija da i dalje da osvojimo titulu i kup, idemo znači na duplu krunu. Vidjet ćemo sa možda promjenom trenera, mislim da smo dobar potez napravili sa dovođenjem trenera, starog iskusnog trenera i u principu zadovoljni smo jer ulazimo u novu sezonu, da kažem, pošto za nas već od januara počinje sezona, znači igramo tu utakmicu famoznu u Jagodini i tu će sve da se zna. Prvu utakmicu u nastavku sezone Radnički će odigrati 18. januara, kada će se kao gost sastati sa do sada neporaženom Jagodinom. S obzirom da kragujevački tim želi krajnju borbu za duplu krunu, derbi sa Jagodinom se gleda i kao na možda ključni meč kada je prvenstvo u pitanju. Mi imamo situaciju da je nama ta prva utakmica malte ne biti ili ne biti, odnosno pitanje je da li ostavimo u trci za titulu ili ne. Ja očekujem da ćemo da imamo dogovoreno već 3 utakmice do nove godine. Neki turniri su sad se pojavili nešto iznenada u toku dana, ne znam što će tu uprava da reši po tom pitanju, ali znači minimum 3 utakmice do nove godine i 2 posle nove godine. Ući ćemo, ja se nadam, spremni i orni da pokušamo da pobedimo Jagodinu u Jagodini, a onda da nastavimo trku za titulu. U kragujevačkom klubu žele da pojačaju ekipu, ali teško je u sadašnjem periodu naći adekvatna pojačanja, pogotovo na bekovskim pozicijama. Fali nam još jedan bek, levoruk igrač, vidjet ćemo sve da smo u potrazi, ali vidjet ćemo. Ne mogu ništa da kažem za sada, bio sam žustan normalno zato što ne može ovako da se igra, ne smemo mi da dozvolimo sebi, bez obzira što je ovo reprezentacija Italije, ne smemo mi da dozvolimo ovakvu lošu igru, ovako da podcenimo protivnika, jer to može da nam se osveti, jer kad god da smo i u prvenstvu kada smo ulazili ovako utakmice po sistemu, lako ćemo, znači izgubili smo te utakmice. Znači moramo da u svaku utakmicu uđemo kao da igramo da kažem u Ligi šampiona. Treba isteći da je na manifestaciji Ponos Šumadije koja je nedavno održana ženski rukometni klub Radnički proglašen za najuspešniji u Kragujevcu u konkurenciji dama, dok je rukometašica Katarina Stepanović najbolja sportistkinja grada kod seniorki u 2013. godini.